Dobrodošli u E-spomenar, novi projekt udruge Eko-muzej Bistra. Ovoga vam prosinca kroz božićne običaje želimo približiti bistransku tradiciju, osobito onu usmenu. Kako biste saznali više o tradiciji, običajima usmene književnosti i kako bismo vas uveli u projekt, dogovorili smo susret s našom doktoricom znanosti Klementinom Batina. Klementina, recite nam kada je nastala usmena tradicija, od kuda ona potječe? Ljudi nakon što su prestali biti nomadi počeli su obrađivati zemlju, uzgajati stoku. Dakle, imali su određenu parcelu gdje su gradili svoje kuće i sada su ljudi imali priliku tijekom godina promatrati pojave oko sebe, dakle sunce, zvijezde, kretanja u prirodi. Ljudima je zapravo prirodno da pokušavaju obrazložiti te nekakve pojave kojima svjedoče i traže svrhu ljudskog postojanja. Dakle, oni nisu imali tada nikakve tekstove u kojima bi mogli dobiti nekakvu poduku ili nešto pročitati. I tu nastaje zapravo ta jedan oblik usmene tradicije koji se zadržao i sačuvao sve do danas. Što su u okviru usmene tradicije ljudi nekada činili? Dakle, ljudi su pripovjedali, ljudi su pjevali, ljudi su plesali, zabavljali se. Shvatili su da je izuzetno važan taj prijenos znanja, vjerovanja, običaja idućim generacijama. I generacije su to nove usvajale i prenosile dalje. A ako su oni prenosili, znamo li tko je bio autor te usmene tradicije? U usmenoj tradiciji nema autora. Postoji taj termin kolektivnog autorstva. Znači, u jednom trenutku je netko zbilja ispričao jednu priču ili donio nekakvu izreku koja se nastavila dalje pripovijedati u možda nekakvom drugačijem obliku, jer kroz usmenu tradiciju tekst se ne fiksira i on nikada nije isti, nego se stalno mijenja. To je živa tradicija i za usmenu tradiciju je izuzetno važno kolektivno pamćenje, sjećanje, kolektivna memorija koja je zapravo usko povezana sa identitetom. Što je folklor, a što je folkloristika? Folklor je izravno umjetnička komunikacija u manjim grupama. Folklorne fenomene proučava folkloristika. Dakle, folkloristika se bavi folklornim plesom, folklornim kazalištem, folklornom glazbom, usmenom književnošću i likovnom narodnom umjetnosti. Na koji su način povezani folklor, tradicijska kultura i usmena književnost? Tradicijska kultura koja i danas postoji, ne samo na selu, nego kojih zapravo više u onom tradicijskom oblicima ne postoji, nego i u gradovima, obuhvaća određene oblike po kojima prepoznajemo zapravo o kojoj vrsti usmeno-književnog fenomena se radi. Kao i u pisanoj književnosti, postoje li vrste ili oblici usmene književnosti? Nekakva temeljna podjela ovih usmeno-književnih oblika je epika, lirika, drama. Međutim, da bi te nekakve podjele bile nekako jasnije, ja bih to malo proširila. Dakle, postoji prozni pripovjedni oblici, lirski stihovani oblici, postoji sitni žanrovi ili sitni oblici, retorički oblici i dramski oblici. A što ubrajamo sve u prozne pripovjedne oblike? Prozni pripovjedni oblici obuhvaćaju priču. Priča obuhvaća tehniku pripovjedanja, određene motive, stilske figure. U tom smislu je mit određena prapriča. Dakle, u mitu, kao pripovjednom obliku, imamo bogove, božanstva, kao sve moguće stvaraoce i dakle, mit je ono o čemu se pripovjeda o nekakvom postanku svijeta i vijeka. Ono što je nama možda najzanimljivije su bajke,
bajke u kojima se pojavljuju različita čovjekolika bića, nadnaravna bića i pojave i gdje je ugođaj bajkovi. Dakle, u bajci nema granice, u bajci mašta izuzetno radi. Imamo zatim predaje koje su više vezane uz određeni lokalitet, lokalnu zajednicu, sredinu. Dakle, to je ono kad kažu priča se da postoji zakopano blago. Legende, međutim, govore o nekakvim povijesnim ličnostima, vladarima, svecima, pa tako jedna od poznatih legenda o kralju Arturu, koje su snimljeni filmovi i tako dalje, ili nama bliže legenda o kamenim svatovima. Kada kažete stihovani oblici, na što to točno mislite? Lirski stihovani oblici su svi oblici pjesama kojima specifično je da se one uglavnom pjevaju. Epske pjesme su oblici koji su između pripovjedanja i između pjesme, zato što su to duži stihovani oblici, dakle epovi imaju jako puno stihova i glavna karakteristika epova je pripovjedanje određenim događajima i junacima. Dakle, za epove nije bitan taj lirska motivika, lirski karakter, nego prijenos nekakvog znanja o nekim povijesnim činjenicima. Dakle, svi ti junaci koji se spominju u epovima, Kraljević Marko Mijat, Tomić, Ivan Senjanin su nekada, smatra se, i živjeli i o njihovim junačkim podvizima se priča i danas. A što nam još možete reći o dramskim i sitnim oblicima usmene književnosti? Dramski oblici su izuzetno vezani uz godišnje običaje, s obzirom da se tu radi o različitim inscenacijama, igrokazima i scenskim prikazima u okviru svadbi, u okviru poklada i nekakvih drugih događanja. Sitni oblici su nešto što, čini mi se, i danas najviše postoji u usmenoj tradiciji, a to su različite izreke, poslovice, zagonetke, zatim brojalice, brzalice, dječje igre. Znači, svi ti ritmički kratki oblici koji su lako pamtljivi i koji zapravo prenose nekakva znanja. I zašto je onda važno i danas njegovati i čuvati tradicijsku kulturu i običaje? Narodni običaj, koje danas zovemo tradicijska kultura, život i običaj, su zapravo jedan splet različitih oblika koji čine jednu određenu kulturu, jedan određeni identitet. Dakle, upravo su ti narodni običaji koji se ponavljaju kroz godinu, uz određene crkvene blagdane, izuzetno važni za nacionalnu identifikaciju, ali svaku lokalnu zajednicu koja nastavlja ih kontinuirati, ali isto tako razni istraživači mogu na terenu zabilježiti određene promjene iz generacije u generaciju. Eto, Klementina nam je puno toga objasnila. Hvala što ste bili s nama i vidimo se u sljedećem videu.